Ljubav skrivena u ljutnji. Ljutnja onih koji vole Allaha nije obična ljutnja. Ona ne liči na nefsansku ljutnju. Ovi Allahovi robovi edeb ljutnje su naučili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ljutnja radi Allaha je jedna vrsta ibadeta, ali samo ako je na način kako Allah podučava. U suprotnom nije ibadet, nego izdaja. Vjernik treba da žali onog koji je pao pod ropstvo svog nefsa i da tuguje zbog njegovog srca isprljanog grijesima, a ljutnju da osjeća prema šeitanu koji ga je naveo na to i da prezire grijeh koji čini. Tu ljutnju treba da pokaže prije svega tako što će sam bježati od tog grijeha, izbacivši ga iz svog života kao i iz svog srca. Sam činiti neko djelo, a ljutiti se kada ga drugi čini je znak munafikluka. Potpuni vjernici, kamil, kada im se čini nepravda i zlo, to primaju smireno. Žali onog koji im je to učinio i opraštaju. Ne posježu nikada za osvetom i počiniocu čine hajr dovu. Međutim, kada se omalovažava vjera, vjerske vrijednosti ili se drugom nanosi nepravda, tada se ljuti. Pokazuju ljutnju i reaguju. U tome naravno slijede primjer plemenitog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je nakon što su ga zasuli kamenjem činio dovu i molio Allaha da im oprosti. Ali kada je ukraden tuđi imetak i kada su došli tražiti da se počinio cumanji kazna, on sallallahu alejhi ve sellem je uzvratio riječima: da je ovo djelo počinila moja kćerka Fatima, ne bih joj oprostio, dobila bi kaznu. Vjernik ako se ljuti na ono komu je učinio zulum, ne treba da se ljuti zato što je dotični povrijedio njega, nego se treba ljuti zato što je ovaj ušao u takav grijeh, pogazio edeb i poveo se za šeitanom. Muršidi koji su zauzeti odgojem murida ponekad se prema njima ponašaju strogo, ali u toj strogoći je skrivena ljubav i milost. Neki Allahovi dostavi zbog ozbiljnosti i hajbeta koji je pri njima mogu djelovati veoma strogo. Oni koji ih vide misle da je sa njima teško ostvariti muhabbet, međutim nije tako. Srca Arifa su mora ljubavi. Oni vole sve vjernike, a posebno vole one koji su ušli pod njihov duhovni odgoj. Njih vide kao svoj emanet od Allaha i sve što želi sebi želi i njima. Prema njima imaju više milosti i topline nego njihovi roditelji i oni sami prema sebi. I za kraj razmislimo o sljedećem hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: kunem se Allahom u čijoj je ruci moja duša, nećete ući u dženet sve dok ne budete vjernici. Pravi vjernici nećete biti sve dok se ne budete voljeli. Ako ne volimo muslimana i ne uspijevamo da održavamo lijepe odnose sa njima, znači da imamo problem sa imanom. Da nam Allah nasib učini da volimo ono što on voli, a mrzimo ono što on zabranjuje i ne voli. I da zadobijemo ljubav njegovih dostova. Amin.